najbliža saradnica milijardera, pedofila i aristokratkinja, o životu iz pakla u zatvoru. Dobijam trulu, crvljivu hranu, nosim prljave gaće, ne daju mi da spavam, ne tuširam se. Ghislaine Maxwell, britanska aristokratkinja i bliska prijateljica ozloglašenog milijardera i osuđenog pedofila Jeffreya Epsteina, nedavno je prvi put javno progovorila o svom životu iz pakla iza rešetaka, tvrdeći da su je zatvorski čuvari zlostavljali, da joj namjerno ne dozvoljavaju da spava, te da joj daju bajatu hranu. U svetskoj ekskluzivi gospođa Maxwell, kojoj je prošle nedelje po četvrti put odbijen zahtev za kauciju od 21 milion funti, također tvrdi da su je mediji predstavili u negativnom svetlu dok je bila u pritvoru i da joj je namjerno uskraćivanje dokaza učinilo nemogućim da dobije pravedno suđenje. Ghislaine je izjavu dala iz svoje male ćelije u ozloglašenom njujorškom pritvorskom centru Metropolitan, gdje je posljednjih 16 mjeseci provela u samici. Bila sam napadana i zlostavljena skoro godinu i pol dana. Za sve to vrijeme nisam imala ni jedan hranjiv obrok. Nisam spavala bez upaljenih svetala, fluorescentnih lampi koje su mi oštetile oči. Niti mi je bilo dozvoljeno da spavam bez stalnog ometanja. Slaba sam i iscrpljena. Nisam izdržljiva. Umorna sam. Nemam čak ni cipele koje mi odgovaraju. Daju mi da jedem pokvarenu hranu. Jedna jabuka je imala crve u sebi. Nije mi dozvoljeno da vežbam, ispričala je ona. Maxwellova je iznela sljedeće tvrdnje. Pacov je sedeo pored nje na kanalizacionom otvoru dok je išla u toalet. Prestala je da se tušira jer jezivi čuvari bulje u nju. Njena pošta je podvrgnuta manipulaciji i ona je namjerno sprečena da se pripremi za suđenje jer joj je prekasno dat vitalni dokaz. Porota je toliko zasuta neprestanim uvredama na račun njenog lika da veruje da je praktično nemoguće da dobije pravedno suđenje. Ghislaine je danas miljama daleko od glamurozne žene koja je nekada bila pripadnica elitnih krugova i družila se sa svjetskim liderima poput Billa i Hillary Clinton, te članovima kraljevskih porodica. Danas je njenu skupocenu dizajnersku odjeću zamenio bezličan kombinezon zatvorenice, a frizura koju su stilizovali najbolji francuski frizeri ošišana je uz pomoć makazica za nokte, prenosi Daily Mail. Ona ističe da je njen život postao pakao otkako je u julu 2020. godine 20 naoružanih FBI agenata upalo u njenu 80.000 funti vrednu kuću u New Hampshireu. Podsjetimo, njeno hapšenje je usledilo 11 mjeseci nakon što se Epstein, njen bivši dečko i dugogodišnji prijatelj, ubio u zatvoru u trenutku kada je bio suočen sa optužbama za seksualne odnose sa djecom i trgovinu belim robljem. Bojim se da neće imati priliku za pravedno suđenje. Strašno se plašim da će užasno negativne medijske priče zatrovati porotu i uticati na ishod mog suđenja, uprkos dokazima koji će pokazati da sve za što su porotnici mislili da znaju, nije istina. Radujem se što ću imati priliku da na sudu dokažem da nisam igrala nikakvu ulogu u Epsteinovim zločinima, istakla je ona. Suđenje počinje 29. novembra, a Maxwell se tereti za veoma ozbiljne i teške zločine. Američke vlasti tvrde da je ona nabavljala maloletne devojčice za Epsteina, a optužena i za prevoz maloletnika u svrhe kriminalne seksualne aktivnosti i zaveru da se maloletnici privole da putuju zbog nezakonitih seksualnih radnji. Novinari Daily Maila su obelodanili i neke izjave koje je Ghislaine ranije dala svojim bliskim prijateljima i članovima porodice, a oni kasnije to preneli medijima. Prilikom posljednjeg pojavljivanja na sudu, noge su mi bile u okovima više od 12 sati
i morala sam da se penjem gore dole u stepenice sa okovima na rukama i nogama. Moji gležnjevi su povređeni. Dali su mi hranu toliko odvratnu da je izgledala kao Černobilj nakon nuklearne katastrofe. Salate su bile buđave, jabuka je bila crvljiva, a banana crna i mokra. Hleb je bio toliko mokar da je voda izlazila iz njega kada sam ga cedila. Nekada sam se tuširala svaki dan, ali sam prestala zbog jezivih čuvara koji stoje blizu mene i bulje sve vreme. Smejala sam se nekom apsurdnom pravilu, a čuvar je rekao: "Ovde ništa nije smešno, naučit ću te kako je biti zatvorenik." Zapretio mi je disciplinskim merama zbog kojih mjesec dana ne bih imala kontakt s advokatima. Prvi donji veš koji su mi dali bile su ogromne bakine gaće. Moglo je da stane još petoro žena u njih. Poštedit ću vas opisa fleka. Samo su neka od zapažanja ove 59-godišnjakinje. Maxwellova se suočava sa kaznom od 80 godina zatvora, a tvrdi da je nevina. Označavanje mene kao aristokratkinje je pogrdno i seksističko, napravljeno da me prikaže u negativnom svetlu. Radila sam ceo svoj život, počevši od honorarnih poslova kada sam imala 15 godina. Nijedan muškarac koji je imao takav profesionalni put ne bi dobio epitet aristokrata. Preplavljena sam osjećanjima tuge i šoka zbog groteksnih i neistinitih narativa koji su potpuna izmišljotina i nemaju nikakve sličnosti sa stvarnošću, zaključila je Maxwell. Podsjećanja radi, afera Epstein ne smiruje se ni 3 godine nakon što je njen glavni protagonista u ćeliji zatvora Metropolitan oduzeo sebi život vešanjem. U međuvremenu, svoje ćutanje prekinule su mnoge žene koje su tvrdile da ih je multimilioner Jeffrey Epstein, još dok su bile maloletne, seksualno iskorišćavao, podvodio i angažovao da mu dovode još svojih drugarica. U medijima se svakodnevno mogu pronaći nova otkrića o tome šta su on i njegova desna ruka i nekadašnja ljubavnica Ghislaine Maxwell radili na njegovom privatnom ostrovu na Devičanskim ostrovima, raskošnoj sedmospratnici na Manhattanu i imanju u Palm Beachu, dok su organizovali žurke za svoje moćne prijatelje. Razotkrivaju se njegove veze sa mnogim poznatim imenima, među kojima je Bill Clinton, Donald Trump, Bill Gates i mnogi, mnogi drugi. Pominje se i Lolita Express, njegov privatni avion kojim je putovao svetom i prevozio svoje prijatelje do poreskog raja u Karibskom moru, maloletnička pornografija, piramidalna šema prostitucije, nameštane sudske nagodbe, zastrašujuća svedočanstva o tome šta se sve može kupiti novcem, a šta nikako ne može. I dok se jedan od njegovih prijatelja, treći sin kraljice Elizabete, princ Andrew, suočava sa ozbiljnim optužbama za silovanje maloletnice pod Epsteinovim okriljem, a Ghislaine Maxwell brani od teških optužbi za podvođenje devojčica, priča o životu milionera i finansijskog konsultanta bogataša i dalje je aktuelna. Dete za primjer. Jeffrey Epstein rođen je 1953. godine na ostrvu Coney u porodici prve generacije Njujorčana, Simura i Pole Epstein, čiji su roditelji Jevreji iz Evrope prebegli u Ameriku. Pored Jeffreya, Simur i Pola imali su i sina Marka. Oba dečaka su bili talentovani matematičari, a Jeffrey je svirao i klavir. Također je kao napredan tinejdžer u srednjoj školi preskočio 2 razreda i rado pomagao drugarima iz razreda oko matematike. Studije matematike napustio je pre nego što je diplomirao, što ga nije sprečilo da se zaposli kao profesor u prestižnoj privatnoj srednjoj školi Dalton na Manhattanu 70. godina prošlog veka, odakle je krenuo njegov put ka uspehu. Naime,
Roditelj jednog od njegovih đaka preporučio ga je Alanu Grinbergu, jednom od čelnika moćne investicione banke Bear Stearns, i Epstein je odlučio da pristane na novi posao. Međutim, samo nekoliko godina kasnije napustio je tu kompaniju, i to, kako je 2003. pisao Vanity Fair, iz tri razloga: jer je pozajmljivao prijatelju novac da kupi akcije, zato što su primećene nepravilnosti na njegovom računu, a postojale su i glasine da je u vezi sa jednom sekretaricom. Rešio je da sam okuša sreću 1981. i osnovao svoju konsultantsku firmu Intercontinental Assets Group, čije je sedište bilo u njegovom stanu u Njujorku. Međutim, nije imao veće klijente sve do 1987. kada je upoznao Stevena Hoffenberga, osnivača i čelnika Towers finansijske korporacije. Ta firma otkupljivala je neplaćena dugovanja od bolnica, staračkih domova i telekomunikacionih kompanija i pokušavala da ih naplati. Epstein je bio konsultant, a za svoje usluge dobijao je $25.000 mesečno, ali je ubrzo počeo da investira u firme pred stečajem. Kasnije će Towers biti raskrinkana kao jedna od najvećih piramidalnih šema u američkoj istoriji, koja je svoje investitore uvela u gubitak od ukupno $450 miliona. Međutim, pošto je Epstein firmu napustio 1989. pre nego što je razotkrivena, nikada nije odgovarao za učešće u masovnoj prevari, iako je Hoffenberg tvrdio da je on bio jedan od ključnih igrača. U međuvremenu pokrenuo je svoju investicionu firmu, koja će mu poslužiti kao spona sa moćnicima. Epstein & Company. Jedan od tih ljudi bio je Leslie Wexner, osnivač korporacije The Limited, u čijem je sastavu, između ostalih, kompanija Victoria's Secret. On je ujedno i jedan od retkih Epsteinovih klijenata za koje se pouzdano zna da je koristio njegove konsultantske usluge. Mislim da obojica posjedujemo veštinu da uočavamo šeme, ali Jeffrey vidi šeme u politici i na finansijskom tržištu, a ja u modnim trendovima, rekao je Wexner 2003. godine. A šta je to radio Epstein? Iako su konsultantske usluge na polju finansija vrlo rastegljiv pojam, on je ukratko bogatim ljudima pomagao da plaćaju manje poreza. Dakle, štedeo im je novac, i to vrlo efikasno. Već 1998. kupio je svoje prvo privatno ostrvo, Little St. James, a firmu preimenovao u Financial Trust Company, premestivši njeno sedište na Devičanska ostrva. Moćna prijateljstva. Epstein je bio veliki donator koji je pružao finansijsku pomoć mnogim političarima, bez obzira na stranačku opredeljenost, a ulagao je i u nauku. Univerzitet Harvard objavio je da je od Epsteina dobio preko $9 miliona pomoći u periodu od jedne decenije, a pomogao je i bivšoj ženi princa Andrewa Sari Ferguson da vrati dug nakon propadanja njene firme u Americi. Laka ruka donela mu je i prijateljstvo sa Billom Clintonom, kom je Epstein 90-ih donirao novac za kampanju i 2002. godine ga zajedno sa glumcima Kevinom Spaceyem i Chrisom Tuckerom vodio na putovanje u Afriku. Još mnogo, mnogo toga u njegovom životu dovelo ga je do samoubistva mešanjem u njujorškom zatvoru. Ako imamo u vidu da se suđenje Ghislaine Maxwell još uvek vodi, kao i da je Virginia Roberts nedavno tužila princa Andrewa, tvrdeći da ju je kao maloletnicu silovao pod okriljem Epsteina i Maxwell, nema sumnje da će se o ovoj aferi još dugo govoriti.